بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Koliko se sjećate, u ovom našem terminu govorili smo o preprekama, svemu onome što se ispriječava ispred vjernika i vjernice na njihovom putu praktikovanja islama. Pa smo govorili, koliko se sjećate, o popuštanju vjere, malaksalosti, popuštanju, slabljenju, pridržavanju za vjeru, kao jednoj prepreci koja se ispriječuje ispred svih nas. Zatim smo kao ozbiljnu prepreku, koja zasigurno mnoge zaustavlja na ovom putu praktikovanja islama i odvraća, nisu ni svjesni toga, udžb, umišljenost, samodopadanje, samodopadljivost. Večeras govorimo o također jednoj ozbiljnoj prepreci, koja je nažalost vidljiva kod brojnih muslimana. I zasigurno zbog toga i ne nastavljaju u praktikovanju svoje vjere islama, ne praktikuju vjeru onako kako bi trebali da je praktikuju. I ova ozbiljna prepreka može čovjeka odvratiti od islama toliko da ga izvede iz islama, toliko da doživi lošu završnicu i na dunjanku i na hiretu. A dešava se s vremena na vrijeme svima nama, pa oni koji se prepuste toj bolesti, zastanu kod te prepreke, ne budu je prevazilazili, ne budu je liječili, Allah najbolje zna kakva ih završnica može snaći na dunjalku. A to je dakle nemarnost prema Allahu. Nakon zasićenja da je nemaran. Govore mu se ajeti, govore mu se hadisi, spominju mu se propisi, on je ogluhao na sve to. Ne okreće je li svoj sluh, ne okreće svoje srce prema vjeri i vjerskim propisima. Pa ćemo večeras nešto da govorimo, dakle, o ovoj bolesti, o ovoj prepreci nemarnosti. Šta čovjeka može dovesti do tog stepena da postane nemaran prema Allahu i Allahovoj vjeri? Spomenuti neke vidove prisutne i kod nas s vremena na vrijeme, pogode nas ti vidovi nemarnosti prema Allahu i Allahovoj vjeri, i spomenuti ono što je najbitnije, kako da čovjek se drži budan, da se drži što dalje, dakle, od ove bolesti. Kao što vam je poznato, čak se i kod nas spominje ta riječ gaflet, čovjek u gafletu. Gaflet je, dakle, ta nemarnost. Dakle, pod gafletom se podrazumijeva nemarnost prema onome ili zapostavljanje onoga što iziskuje, što traži da se za njega zna. Zaborav na ono što traži da se za njega zna, da se ne ispušta iz vida. Nemarnost prema onome što zaslužuje da mu se posveti velika pažnja. I nismo ni svjesni kako, dakle, ako čovjek se prepusti toj bolesti, ne bude se liječio, dokle može sve da odi. Zato su došli brojni kuranski ajeti i hadisi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, u kojima se kori ova osobina, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala kori one koji su opisali sa ovom bolešću, obolili, nemarnosti, i nama zabranjuje da se družimo s njima. Čak ćemo naći u kuranskim ajetima da svome poslaniku, vjerovjesniku Muhammedu alejhi selam, koji ga je najbolje poznavao, koji je bio najbogobojazniji, koji je bio najustrajniji u Allahove vjeri, upozorava ga da se ne druži sa nemarnim. Upozorava ga da ne bude od nemarnih. Kada njega upozorava da ne bude od nemarnih, da se dobro čuva ove osobine, da se ne druži sa takvima koji su obolili od ove osobine, onda zasigurno ona sa sobom nosi pogubne posljedice. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 205. ajetu sure Al-A'raf. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 205. ajetu sure Al-A'raf: "Vazkur rabbeke fi nafsike tadarruan wa khifa, wa dunal jahri min al-ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin." I ti spomni svoga gospodara u sebi, jel, kad se kaže u sebi, toliko da čuješ sebe. Nemoj da dižeš glas. Spomni ga ponizno, pokorno, da ne dižeš svoj glas jutrom i večeri, i nemoj da budeš od nemarnih. I ne budi od nemarnih. Ove riječi upućuje svome vjerovjesniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. Spomni svoga gospodara,
ponizno, skrušeno, ne diži svoj glas jutrom i večeri i nemoj da budeš odnemarni. Zatim ćemo naći 28. ajet sure Al-Kef, često učimo sure Al-Kef, 28. ajet, opet govor o poslaniku Muhammedu alejhi salatun i opet se spominje ova osobina. Pa kaže wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furta. Ove riječi su opet objavljene povodom Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatun. Doslovan prijevod: ti svoju dušu strpi uz one, budi čvrsto uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara. Koliko da čovjek bude s takvima, koliko da Allahov poslanik alejhi salatun tražilo se od njega da bude sa vjernicima, koliko se traži od nas da budemo sa vjernicima, da ne mijenjamo vjerničko društvo za neko drugo. Wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayat. Ne skidaj svoje oči s njih. Toliko da budeš vazda uz njih. Ne skidaj svoje oči s njih iz želje da zadobiješ nekakva prolazna dunjalučka sredstva. I ne odazivaj se onima. Ne slušaj one. Ne povodi se za onima čija su srca nemarna prema nama, prema našem spomenu, koji su nemarni prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa slijede svoje strasti i njihovi postupci su daleko od razboritosti. Znate povodom čega je objavljen ovaj kuranski ajet? Mušrici Mekke, velikodostojnici, došli su Allahovom poslaniku alihi salatu salam i rekli: odredi nam dan kada ćeš s nama sjediti. Još u Mekke. Odredi nam dan kada ćeš s nama sjediti. Mi ne želimo da sjedimo s tvojim sljedbenicima koji su fukare, koji su robovi, koji su siromasi. Može neko doći izvan Mekke pa nas velikodostojnike da vidi s njima? Ne, mi ne želimo da sjedimo s njima, sa siromasima, sa robovima, sa slugama. Već odredi nama dan. Pa Allahov poslanik alejhi salam i želje da dostavi njima, velikodostojnici, ako bi oni prihvatili vjeru, onda oni ispod njih zasigurno njihovi prihvatit će, preuzet će od njih. Pa požurio, zove Aliju da ugovore termin, pa dolazi objava. Ne, ne, već se ti drži onih koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara. Ne skidaj svoje oči s njih. Nemoj da budeš, da slušaš, da se odazivaš onima koji su nemarni prema nama, koji slijede samo svoje strasti, žele da te pridobiju za sebe, žele da te odvoje iz vjerničkog skupa. Da nisi uz vjernike, oni samo slijede svoje strasti, nemarni su prema nama, ne sjećaju se nas uopšte, zato su njihovi postupci daleko od razboritosti. Jeli? Zatim Allah subhanahu wa ta'ala upozorava na lošu završnicu. Onih koji su nemarni na dunjaluku, sutra će se kajati zasigurno na ahiretu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Marijem, 39. ajetu: وَأَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُدِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. I upozori ih na dan tuge. Na dan tuge, kada sve bude završeno, kada sve bude presuđeno. To će biti dan tuge za njih. Oni su bili u nemaru i ovaj dan nisu vjerovali. Oni su bili u nemaru, nisu vjerovali ovo što se sad dešava. Upozori ih na taj dan koji će za njih biti dan tuge. Zašto? Zato što su bili nemarni. Kajat će se zato što su bili nemarni na dunjalku, nisu vjerovali ovaj dan i nisu se pripremali za njega. Došao je dan vječne tuge za njih. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala upozorava svoga poslanika Muhammeda alejhi salam da ne bude nemaran, da se ne druži sa nemarnima, jer njima pripada loša završnica, nikako dobra. Neki od razloga koji ljude odvode do nemarnosti, do ove bolesti. Zasigurno traganje za rahatlukom, traganje za odmorom, za uživanjima. Ima ljudi koji žive samo da jedu, piju, razmnožavaju se i to je. Samo da ljenčare, da dangubare. Tragaju za rahatlukom, misle da će rahatlukom da dođu do rahatluka drugog. Ne može nikada, tako? Do odmora se dolazi samo nakon umora. Onaj koji bude odmarao i očekivao da će opet odmarati, neće odmarati sigurno. Dok bude odmarao, njemu će se nakupljati, sakupljati, sakupljati, sakupljati i neće poslije odmarati. Onaj koji po pitanju vjere bude odmarao, bude daleko od Allaha i Allahovih propisa, neće sigurno na ahiretu odmarati. Tako isto i onaj po pitanju dunjaluka koji bude odmarao, rahatlučio, kasnije će se dovesti u nezavidnu situaciju. I to vjerniku ne smije da bude svojstveno. Pogotovo po pitanju vjere, treba da požuri sa dobrim djelima i također po pitanju dunjalka. Mi živimo
Je li tako na dunjalku? Moramo pričati o dunjalku, živimo i čovjek treba da radi i za dunjalk, ali svakako više za ahiret. Ali i za dunjalk ne priliči vjerniku, dakle da, ja to često kažem, možda sam govorio i ovdje, ako naša ruka ne može da bude gornja, ne smije da bude ni donja. Ako naša ruka ne može da bude ona koja će pomagati druge, ne smijemo se spustiti na taj stepen da nas drugi pomažu. Ashabi bi znali odlaziti pa skupljati granje i odnijeti prodati da bi dali sadaku. Odlazili bi, skupljali granje, skupljali bi drva, prodali bi da bi udijelili sadaku. I poznato im dobro, kada su došli u Medinu, kada im je nuđeno pola imetka, mnogo šta, ne, pitali bi gdje je pijaca, da idemo trgovati. Da trgujemo, da zaradimo, da ne budemo, jeli, na neki način ovisni o vama. Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, prelijepo je rekao, voda je lijepa i pitka samo kada teče, a kada stane, prestaje njena ljepota i pitkost. Pa kada je voda takva, lijepa samo kada se kreće, kada se teče, što onda reći za ljude? Da će biti dobri od društva, zajednice, prihvaćeni, ako ljančare, ako dangubare, zasigurno ne. Pa zasigurno, dakle, traganje za dunjalukom, traganje za rahatlukom, za uživanjem, za odmorom čovjeka će, jeli, učiniti jeli, nemarnim daleko od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegove vjere. Prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, primakao se sudnji dan, a ljudi povećavaju svoju žudnju za dunjalukom. Iako sudnji dan se približava, dunjaluk odlazi, ljudi sve više i više žude za tim dunjalukom, a prema sudnjem danu, prema ahiretu su nemarni i tako se udaljavaju od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čuli ste u 28. majtu sure Al-Kahf, spominje se وَلَا تُتِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ وَتَّبَعَ هَوَى i ne povodi se za onima čije smo srce učinili nemarnim prema nama ili čija su srca nemarna prema nama pa oni slijede svoje strasti. Jedan od razloga nemarnosti jeste slijedjenje strasti. I slijedjenje strasti i Allahova vjera nikako ne mogu zajedno. Slijedjenje strasti je suprotno slijedjenju Allahove vjere. Onaj koji bude slijedio svoje strasti, taj će se udaljavati polako od Kur'ana i od sunneta, odnosno od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Zatim rad i traganje za obskrbom ponekada ili možda čak i češće može čovjeka učiniti nemarnim prema Allahu i Allahove vjeri. Jeste, kao što rekao, mi jesmo na dunjalku, živimo na dunjalku, trebamo raditi, ali to ne smije da bude, dakle, pod cijenu ostavljanja vjere, zapostavljanja vjerskih propisa. Naročito, dakle, onih obaveznih, oko kojih ne bi trebalo, dakle, da se polemiše po pitanju namaza i ostalo. Trebamo raditi, trebamo donositi opskrbu svojoj porodici, međutim, da to bude, jeli, po cijenu ostavljanja vjerskih propisa, to vjernik ne bi smio sebi dozvoliti. Zatim, jeli, prekomjerna igra i zabava. Prekomjerna igra i zabava čovjeka čini nemarnim prema Allahu i Allahove vjeri, Allahovim propisima. Mnogi propisi mogu ga proći. Čovjek sjedne za računar, sjedne za igrice, sjedne za pik, pregledaj ovo, pregledaj ono, tamo vamo, prođe 2-3 sata. Za ta 2-3 sata mogao je, možda ga je, jeli, prošlo dobrih tijela. Došlo je u hadisu kod Ebu Davuda, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu veselam, ko bude stanovao u pustinji, postaće grub. Ko bude stanovao izvan mjesta gdje stanuju ljudi, ko se izdvoji, izoluje, postaće grub. Pogotovo, dakle, u arapskim tamo zemljama, arapskim predijelima, jeli, ko bude stanovao u pustinji, obično, dakle, Arapi koji stanuju u pustinji, stanuju, jeli, tamo sami, stanuju s njima, još deve su, jeli, tako, a deva poznata je, jeli, po svojoj gruboći, pa i oni poprimaju, dakle. A oni koji stanuju zajedno sa ljudima, upoznaju ljude, vide kakvi su ljudi, moraju se miješati s ljudima, moraju komunicirati s ljudima, moraju biti prilagoditi se njima i sl. Doći onaj koji se izdvoji, koji se izoluje, jeli, postaće grub. Zatim kaže, ko bude slijedio ulov, ko bude pretjerano bavio se lovom, postaće nemaran. Ko bude pretjerano bavio se lovom, postaće nemaran. Čini mi se da sam spomnio onaj slučaj ovdje, ali tako, a mnogi ga spominju. Onog vladara, kralja koji je volio lov, pa lovio i izašao iz granica svoje teritorije, svoje države kojom je vladao. I otišao u drugu zemlju i tamo ga uhvatili, htjeli da ga prinesu svojim lažnim božanstvima, jel tamo gdje su mušice. Kaže, ko bude se pretjerano bavio lovom, postaće nemaran i onaj koji dođe na vrata sultana, bit će iskušan. Onaj koji dođe na vrata
gradonačelnika, bit će iskušan. Ha, pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko se bude pretjerano bavio lovom, postaće nemaran. A u lovu složit ćemo se da imamo koristi. Ima čovjek koristi, tako ide u lovi, donese, pojede, slično. Pa kada, dakle, pretjerano je zabranjeno, pretjerano baviti se nečim što je u osnovi dozvoljeno i u čemu čovjek ima koristi, onda pretjerano se baviti u tim nekakvim igricama, jeli i slično, zasigurno u čemu nema velike koristi, ama baš možda nikakve koristi, to bi trebalo da nam bude, jeli, zabranjeno strožije. Zatim, od vidova nemarnosti prisutnih kod nas. Zasigurno, nemarnost prema učenju Allahove vjere. Nemarnost prema učenju Allahove vjere. Mnogi muslimani, većina muslimana je nemarna po pitanju učenja Allahove vjere. I zbog te nemarnosti prolaze ih ogromna dobra djela. Velika većina ne zna za ovih 10 dana Zulhidžeta. Je li tako? Velika većina muslimana. A ovo su najbolji dani u godini. Najbolji dani u godini. Nijedan dan iz mjeseca Ramazana ne može se porediti sa ovim danom. Prvi 10 dana Zulhidžeta, kao što vam je poznato da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu, nema nijednog djela učinjenog u ovim danima, da je, nema nijednog djela koje se učini u nekim drugim danima, da je vrijedno djelima koji se učini u ovih prvi 10 dana Zulhidžeta. Pa pitao je ashabi, zar ni džihad na Allahovom putu, borba na Allahovom putu, kaže ni džihad na Allahovom putu, koji se učini u nekim drugim danima, osim, kaže, čovjeka koji izađe i ponese svoj imetak pa se ne vrati ni on ni njegov imetak. Nema ni jednog djela da je vrijedno, mimo ovih dana, je li vrijedno djelo koje se učini ovim danima. To su najbolji dani u godini. Najbolji, čak bolji, dakle, i od zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Nama je poznato koliko se u mjesecu Ramazanu, eto, malo mi svjesni vjernici posvetimo ibadetu i posvetimo Allahovoj vjeri. Pogotovo zadnjih 10 dana i noći, pogotovo. Ali ovi 10 dana, prvi 10 dana Zulhidžeta su vrijedni od tih 10 dana, zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Ko zna za oni drugi muslimani koji ne dolaze i ne slušaju niti hutbe, niti vazove, niti predavanja, prolazi ih ogromna jeli, dobra djela, pa dakle i ovo zasigurno. Zatim, nemarnost prema Allahove knjizi, Kur'an i Kerim, iako su došli brojni kur'anski tekstovi u kojima se i hadisi Allahovog poslanika alejhi salam, u kojima se spominje vrijednost Allahove knjige. Kolika vrijednost i veličina Kur'ana treba da bude kod nas, u našem životu. U hadisima pogotovo. Šta čovjek samo učeći, čitajući Allahovu knjigu ima od sevapa, ima od nagrade. Za jedan harf, kada prouči jedan harf, ima 10 dobrih djela. Jedan harf. Pa kaže Allahov poslanika alejhi salam, ja ne kažem da je elif lamim, alif lam mim, da je to jedan harf, već je alif harf, lam harf, mim harf. Alif laf harf, lam harf, mim harf. 30 dobrih dijela dok kažeš ovo. Fatihu dok proučiš, ne treba ti pola minute. A u Fatihi ima 150 harfova. 1500 dobrih dijela. Iako je došlo, ko bude tečno učio Kur'an, ko se poduči Kur'anu i bude tečno učio Kur'an, da će biti u društvu, na sudnjem danu, na ahiretu, u društvu plemenitih meleka, pisara. Iako je došlo da je najbolji onaj koji se poduči Kur'anu pa druge podučava. Iako je došlo da onaj koji nauči na pamet Kur'an bude hafiz, da će sutra na sudnjem danu, reći mu se, uči sa svakim proučenim ajetom, tvoj stepen u džennetu se povećava. I tvoj stepen će biti kod zadnjeg ajeta kojeg proučiš. Iako je u hadisima došlo da će hafiz biti doveden pred Allaha subhanahu wa ta'ala, pa će se reći iskupljeni melek i ostali će reći Allahu podari mu njegov ukras, pa će mu biti data kruna plemenitosti, pa će reći povećaj mu, pa će mu dati ogrtač od plemenitosti, pa će reći budi zadovoljan njima, pa će biti zadovoljan njime, pa će njegovi roditelji vjernici, koji budu vjernici, zbog njegovog hifsa, zbog njegovog čuvanja Allahove knjige biti nagrađen također, pa će upitati zbog čega ovo, kaže zbog tvoga sina koji je čuvao Allahovu knjigu. I mnogi drugi hadisi koji govore o vrijednosti Allahove knjige, međutim, svjedoci smo da smo, većina nas, nemarni prema Allahove knjizi. Koliko samo čitamo Allahovu knjigu, Kur'an, koliko samo učimo, a cilj objave Kur'ana nije samo da se čita, da se samo uči. Jeli, koliko je ko proučio danas Kur'ana, koliko ko prouči hatmi u godini i sl.
To nije cilj Kur'ana. Cilj Kur'ana je da se o njemu razmišlja, da se izvlače poruke i pouke i da se po njemu radi. Zato su došli kur'anski ajeti u kojima se spominje tedebur, proučavanje Allahove knjige. Naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Bekare spominje da oni koji znaju samo čitati Kur'an, samo čitati Kur'an, a velika, velika većina muslimana ne znaju ni čitati. Iako u arapskom pismu nema ni velikog ni malog slova, ni pisanog ni štampanog, jel tako? Nema latince, nema ćirilice, 28 harfova i to je. Ni velikog ni malog, ni pisanog ni štampanog. Opet velika većina muslimana ne zna učiti Kur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da oni samo koji uče Kur'an, znaju učiti Kur'an da su neuki. Da su neuki. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيهِ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. I od njih ima neukih koji ne znaju za knjigu osim da je čitaju. Ovdje ovaj ajet nije ispravno preveden u postojećem prijevodu. I od njih ima neukih koji ne znaju za knjigu osim da je čitaju. Ne poznaju ništa od knjige osim da je čitaju. A kada govore o njoj, govore po pretpostavkama, nagađaju. Zato što ne poznaju i ono što čitaju. Ne poznaju. Cilj Kur'ana nije čitanje, već cilj Kur'ana je uz čitanje, proučavanje i rad po tome. Rad po Kur'anu. A svjedoci smo dakle da velika, velika većina uopšte ne zna čitati, a od toga još više, dakle oni koji proučavaju, i još više oni koji, dakle, ne rade po Kur'anu, a dovoljno bi nam trebalo biti, dakle, ponosa, da se ponosimo što je Allahova knjiga među nama i što će ostati sačuvana od bilo kakve izmjene do sudnjega dana. Trebali bismo se ponositi Kur'an i Kerimom, knjigom, to je Allahov govor kojim je Allah govorio. Allah govorio tim riječima, elif, la, mim, zalik, el, kitab. To je Allah rekao svojim, Allah je to izrekao i sada ti govoriš. Allah ga poslao preko najodabranijeg meleka, najodabranijem poslaniku i tebe učinio muslimana i učinio ti dostupnom tu svoju knjigu. Složit ćemo se kada izađe nekakva knjiga, pratimo, izlaze knjige od nekog poznatog autora, gledamo da se nalazi u našoj biblioteci kućnoj. Pogotovo ako je korisna, olakšat će nam život na dunjaluku. Koristimo tu knjigu, često je čitamo. Jer se okorištavamo od nje, popravlja se naš život na dunjalku, moj ugled se popravlja, je li u društvu, zajednici u kojoj živim. U Allahove knjizi je sve to najpoznatiji autor koji bude praktikovao, ne samo da će se povećati njegov ugled na dunjalku, već će na ahiretu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ali većina nas je nemarna prema Allahove knjizi. Zatim nemarnost prema zikru, koliko sjećamo se Allaha subhanahu wa ta'ala, koliko ga zikrimo. Koliko spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala, iako dakle ne traži se od nas nešto posebno, da se zahmetimo svi. Jezik. Traži se od nas samo da pokrenemo svoj jezik. Da spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. I došli su lahki zikrovi koje ne trebamo dugo učiti ili koji nisu tako dugi da ih je teško zapamtiti. Allah subhanahu wa ta'ala za njih obećava ogromnu nagradu. Pa je došlo u hadisu ko kaže subhanallah. Riječi subhanallah ispunjavaju mizan, vagu na ahiretu. A riječi subhanallah, alhamdulillah ispunjavaju sve što je između nebesa i zemlje. Pa nam je dobro poznato također ko kaže nakon uzetog abdesta, posebna dova, nije vala, lahka. Ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en Muhammeden Rasulullah. Sad nije došlo u hadisu Omera radijallahu ta'ala, ko kaže ove riječi nakon uzetog abdesta, otvaraju mu se svih 8 vrata dženneta. To je da tada umre u tom trenutku, bit će mu rečeno, uđi na koja god hoćeš vrata dženneta. Elhamdulillah, hamden kathiran, tajiben mubareken fi. Je li to teško reći? Koliko nam uzima vremena? A 30 meleka dolazi da zapiše dovu i natječu se ko će da podigne tu dovu do Allaha subhanahu wa ta'ala. I brojni drugi, lahki zikrovi. Međutim, i pored toga smo nemarni prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Možda ujutro i na večer zikrimo i na određenim mjestima jer se bojimo da nas neće džinski uticaj snaći i ostalo. A da Allahu subhanahu wa ta'ala spominjemo, jeli, tokom dana, zato naši prethodnici Abu Hurajra radijallahu ta'ala znao 12.000 puta da kaže subhanallah. To ne znači da sad ja moram sjeti 3-4 sahata i 12.000 puta da kažem. Ha? Rasporedi u toku dana. Ako radiš za volanom ili za nekakvom mašinom, ne možeš da ostaviš, možeš da spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala. Jeli i slično. Zatim nemarnost prema nijetu. Ovo pogotovo. Kod većine i nas, hajde da kažemo malo svjesniji koji eto dolazimo i slušamo i učimo, čitamo,
Nemarni smo prema nijetu, a od nijeta sve zavisi. Onaj koji je prema nijetu nemaran, vrlo lahko može biti uopće nenagrađen za svoje djelo. Da ga Allah subhanahu wa ta'ala ne nagradi ili da ga ne nagradi onoliko koliko da je bio prisutan sa svojim nijetom, koliko bi mogao da bude nagrađen. A opet se to vraća na šarijatsko znanje. Koliko znaš, pa možeš da nanijetiš. Šta sve možeš da nanijetiš? Zato su učenjaci govorili, nije tu tijaretul ulema, nije te trgovina učenih. Onaj koji je učen, on kada hoće neko djelo da čini, on zastane, pa vidi šta sve može sa tim djelom da nanijeti. Jeste, ponekad jedno djelo činiš, a možeš mnogo šta da nanijetiš. Pa da za sve to što si nanijetio imaš nagradu. A kod nas počesto se zna desiti i ono što činimo ne nanijetimo. Pa i zato ne budemo, Allah najbolje zna, ne budemo jeli, nagrađeni, već onako mehanički, formalno jeli, ga činimo. Pa na primjer, kada ideš u džamiju, klanjaš u džamiji i vraćaš se kući, možeš mnogo šta da nanijetiš. Desetak radnji možda nanijetiš za svako da budeš nagrađen. Zato se od vjernika traži kada čini neko djelo da zastane, da ne žuri. Spominjao sam ovdje riječi Selefa, naših prethodnika, da bi govorili vjernik kada treba da čini djelo ne smije da bude poput onih koji noću skupljaju drva. Odu noću u šumu i skupljaju, samo grabi za što god mu pod ruku dođe. Kad dođe i stovari, samarom i skine sa sebe ništa. Nema mnogo drva. Tako vjernik ne bi trebao da radi. Već dakle, kada hoće da radi, treba da stane i da vidi. Prije svega, je li ovo djelo radi Allaha? Ili učinim radi Allaha ili da se pročuje za mene? Radi nekoga drugog, da se uljepšam, dodvorim nekome drugim. Ha? Ili radi Allaha ili nije? Je li po sunnetu Muhammeda alihi salusam ili nije? Treba li ovo djelo da sada činim ili bolje da ga odgodim? Mogu li ovo djelo sam da završim, privedem ga kraju ili mi je potreban neko od pomoćnika i slično? Ha? A zatim, šta sve sa ovim djelom mogu još da nanijetim? Pa kada ideš u džamiju, čuješ azan, ideš da klanjaš namaz u džematu. 25, 27 puta, vredniji namaz, ali možeš da nanijetiš i razlikovanje od šetana. Jel tako? Kad se uči azan, šetan bježi od ezana. A ti ideš za ezanom. Pa kažeš, ja idem da klanjam i hoću da se razlikujem od šetana. Šetan bježi od ezana, ja idem za ezanom. Pa, kao što rekao, ideš da klanjaš namaz u džematu. Pa, zašto ne bi nanijetio i da dođeš u prvi saf? Da poraniš i da dođeš u prvi saf. Mada danas nije teško, jel? Tako prvi saf. Da nemaš mjesta. Da staneš u prvi saf. Jer nam je poznato koliko je vrijedno klanjati u prvom safu. Da znaju koja je vrijednost prvog safa i jezana, bacali bi kocku. Kada dođemo u džamiju i ne možemo svi da stanemo u prvi saf, što bi ti stao u prvi saf, a ja da ne stanem? Bacat ćemo, da vidimo ko će stati. Ako ne možemo svi da stanemo prvi saf, to je toliko vrijedno. Pa do džamije također da nanijetiš sa svakom svojom stopom, jednom stopom, da ti se podiže dereća stepen kod Allaha, sa drugom stopom da se briše i grije. Tako je došlo u hadisima. Ko ide u džamiju radi ezana, radi namaza da ga obavi u džamiji, ni zbog čeg drugog, sa svakom stopom, jedan stepen mu se povećava kod Allaha, a sa drugom stopom briše mu se grije. Pa kao što rekao, da klanjaš u prvom safu, da popuniš saf, što ne bi to nanijetio, jer je došlo u hadisu, ko spoji saf, ko popuni i spoji saf, Allah će ga spojiti sa sobom, ko prekine saf, Allah će ga prekinuti od sebe, rastaviti od sebe. Pa ideš u džamiju također da klanjaš namaz u džematu, ali i da klanjaš od početka, od prvog tekbira, jer je poznato kroz hadise koliko je vrijedno pristupati početnom tekbiru. Pa ukoliko je riječ o akšamu, jaci i sabahu. Kad imam kaže velat balin, da kaže amin. Ako smijem. Amin, jer je došlo, ni na čemu nam više ne zavide oni, Benu Israil, drugi, Jehudi van Nesaro, osim, dakle, na amin. Ne zavide nam, ni na čemu toliko kao što nam zavide na amin. Pa također, dok imam na akšamu, na jaci ili na sabahu, uči na glas Kur'an. Idem da klanjam namaz u džematu i da šutim kada imam uči. Jer je došlo u Kur'an Kerimu, فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. A kada se Kur'an uči, vi šutite i slušajte da bi vam se milost ukazala. Pa kažu Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, radijallahu anhum,
da je ovaj kuranski ajet objavljen povodom učenja Kur'ana na namazu. Kada se uči Kur'an na namazu, vi šutite i slušajte da bi vam se milost ukazala. Pa i to, hoću da mi se milost ukaže. Pa imam uči na akšamu, na jaci, na sabahu, na glas. Imam uči fino, lijepo, tečno. Zašto ne bi nanijetio i da ponavljam tedvid za njim? Da učim tedvid za njim. Pa kada imam ode na seždu, nanijetim da se razlikujem od šeitana, jer šeitan ne ide na seždu. Šeitanu je bila naređena sežda i odbio je. I kad god vjernici odu na seždu, šeitan plače po strani. I govori, i meni je bilo naređeno da učinim seždu, pa sam odbio. A oni padaju na seždu, pogledaj. Mnogo šta čovjek može da nanijeti. Ali treba da zastane i da vidi šta sve može da nanijeti, i onda. Idemo u trgovinu. Žena nam dadne spisak. Ne vraćaj se kući dok to ne kupiš. Ha? I čovjek onako uzme korpu, uleti samo, pokupuje, zna gdje šta se nalazi, pokupuje, a da malo zastane i sa tim dijelom treba da dođe kući. Ne smije da dođe kući bez toga. Mora i tak da kupi, ali da malo zastane pa da nanijeti. Ha? Da svoju porodicu obskrbi time. Obskrbljuje. Jeste, ovo trebam da kupim, ovo kupujem radi Allaha da svoju porodicu obskrbim. Da nije gladna. Jer je došlo u hadisu, dosta je čovjeku grijeha da ga uništi. Da ostavi izdržavanje onoga koga je obavezan da izdržava. Dosta je čovjeku grijeha da ostavi izdržavanje onoga koga je obavezan izdržavati. Zatim, a nanijetiš da budeš jedan od najboljih vjernika, Allahu najdražih, jer je došlo u hadisu, kod Allaha su najbolji vjernici oni koji su najkorisniji drugima. A oni koji kod tebe imaju najveće pravo da ih okoristiš, jesu upravo tvoji najbliži. Pa ako budeš koristan njima, ako Bog da nadat se da budeš i kod Allaha subhanahu wa ta'ala dobar. Zatim, da hraniš svoju porodicu halal opskrbom, uđeš u trgovinu da kupiš i probireš, tražiš halal, da doneseš halal opskrbu svojoj poruci. Jer je došlo u hadisu, svako tijelo odhranjeno na haramu, najpriče je džehennemskoj vatri. Svako tijelo koje je odhranjeno na haramu, najpriče je džehennemskoj vatri. I nama je poznato, čini se sam prošli puta ovdje spominjao, posljedice harama, unošenja harama u svoj stomak ili sumnjivog. Najmanja posljedica odbijanje dovi. A kud smo prispjeli ako nam Allah subhanahu wa ta'ala ne odazove se našoj dovi? Nismo nikuda. Bez Allaha subhanahu wa ta'ala ne možemo nikoliko je treptaj oka. Allah subhanahu wa ta'ala nijekome nije ovisan od nas. Svi smo mi ovisni o njemu. Svi smo mi potrebni. Dove, da mu se ponizno skrušeno obratimo i svoje potrebe iznesemo. Najmanja posljedica tog harama, unošenja harama, jeste odbijanje dove. Poznato vam hadis u kojem spominje Allahov poslanika alihi salacom čovjeka koji je putovao dugo, pješke, umoran, iznuren, sav uprašan i odjeća i kosa i podigao ruke i doziva ja rab, iznosi svoju potrebu. Da ga čovjek vidi u takvom stanju smjelovao se. Kilometre i kilometre ide pješke. Sav iscrpljen, iznuren. Da ga vidi sa strane, rekao bi šta ti treba, evo da ćete. I doziva gospodara u čijim rukama je sva vlast i na dunjalku i na ahiretu, sve posjede, da mu se ne odazove. Nikako. Međutim, on kod sebe ima prepreke. Zašto mu se Allah ne odaziva? Pa kaže Allahov poslanik alejhi salam: "Wa mat'amuhu haram." On kaže: ja rab, ali njegova hrana je haram. "Wa mashrabuhu haram." Njegovo piće je haram. "Wa malbasuhu haram." Njegova odjeća je haram. "Wa ghudhiya bil haram." Odrastao na haram. Fa inna yustajabu lahu. Kako da mu se Allah odazove? Kako da mu se Allah odazove? Zato, dakle, najmanja posljedica unošenja harama u svoj stomak jeste odbijanje dove. Zato, kada uđemo u trgovinu, da nanijetimo, da nesemo halal opskrbu svojoj poruci, da nanijetimo da ovo što sad trebam da kupim, da donesem, trebam da platim, da nanijetim da je to najvrijedniji dinar. Jer je došlo u hadisu, jeli, potrošiš dinar na Allahovom putu, potrošiš za oslobađanje roba, potrošiš dinar u sadaku, dadneš dinar u sadaku i potrošiš dinar na svoju porodicu. Najvrednije od ova 4 dinara je onaj koji dadneš na svoju porodicu. Došlo u hadisu, dadneš na Allahovom putu, pomogneš mudžahida, dadneš za oslobađanje roba, kauciju da se isplati, dadneš u sadaku i dadneš na svoju porodicu. Najvrjedniji dinar onaj koji dadneš na svoju porodicu. Pa zašto ne bih zastao i kažem, hoću da ovo bude moj najvrijedniji dinar iz moga imetka. I mnogo šta, jeli drugo, međutim, treba zastati, jeli, i
nanijetiti. Zatim nemarnost prema prioritetima. Pa mnogi od nas se upuštaju u činjenje nekih dijela, bavljenje nečim, ne mogu da to riješe, bave se pitanjima ummeta, gorljivim pitanjima, na drugoj strani vagoni dobrih dijela ih prolaze. Ovamo sate i sahate provode u polemici, u diskusiji, treba ovo, treba ono, ne mogu ništa da promijene, na drugoj strani dobra dijela ih mnoga prolaze. Došlo je u hadisu kod Buharije i kod muslima. Kod Buharije i kod muslima. Vjerodostojan hadis. Mutafakun alej. Onaj koji se bude brinuo o udovici i siromahu. Ko bude pomagao udovicu i siromaha, poput je muđahida na Allahovom putu. Ili poput onoga koji stalno klanja i stalno posti. Djela koja su od općenite koristi. Ili djela od kojih i drugi imaju koristi. Ne samo ti, ta žena, taj siromah, taj miskin, dakle pomažeš i njima. A mnogi znaju od nas, ako i čine neka djela, da se ograniče samo na sebe. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala, mimo obavezni, o tome nema govora, mimo obavezni, dakle dobrovoljna djela, vrijednija su, bolja kod Allaha ona koja su od općenite koristi. Ona djela od kojih mnogi imaju koristi, ne samo ti. Zato vam je poznato, kada je Allahov poslanik alihi salacom došao u Medinu, prve riječi koje je izgovorio, zar nije bilo nešto preče? A rekao je, o ljudi, širite selam, hranite gladne, održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi spavaju, smireno ćete ući u džennet. O ljudi, širite selam, sigurnost i nazivajte selam. U selamu je traženje zaštite od svakog zla i postizanje svakog dobra. Hranite gladne. Drugi imaju koristi. Održavajte rodbinske veze. Rodbina također ima koristi. I klanjaj noću dok drugi spavaju. Pa ćeš ući sigurno u džennet, smireno. Poznato nam je također iz drugih hadisa kod imama muslima, hadis vjerodostojan, kada je upitan Allahov poslanik alejhi salacom o najboljem namazu nakon obaveznih, rekao je as-salatu fi džawfil lejl. Namaz u dubokoj noći. Noćni namaz je najbolji namaz nakon obaveznih. Ali ga je Allahov poslanik alejhi salacom ovdje spomenuo zadnjeg. Iako je najbolji namaz nakon obaveznih, ha? Vrijednija su djela kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ona od kojih drugi imaju koristi, mnogi drugi, ti i svakako drugi. Pa ne poznajemo te prioritete, pozabavimo se, dakle, ako i činimo nešto, pozabavimo se djelima koja su usko vezana za nas, od kojih imamo mi koristi, ako i činimo, jeli, doći mogli smo to vrijeme provesti u mnogo, mnogo vrijednijim djelima. Zatim, nemarnost prema jeziku. Ne vodimo računa o svome jeziku, pa ga upuštamo i puštamo da govori svašta. Nismo ni svjesni. Kada izreknemo riječ, onda postajemo zatočenik te riječi. Onda ona vlada nama. Prije nego li smo je izrekli, mi smo vladali njome. I šta nam je trebalo? Da govorimo riječi za koje ćemo se možda kasnije morati kajati. I došlo je u hadisu kod Ebu Ejuba Ansarija, radijallahu ta'ala, da je došao čovjek i rekao Allahom poslaniku, alejhi salacom, Allahu poslaniće, posavjetuj me, oporuči mi nešto i u tome budi kratak. Pa mu kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, kada ustaneš da obaviš svoj namaz, da klanjaš svoj namaz, klanjaj ga kao što klanja onaj koji napušta ovaj svijet. Wala takallam bi kalam ta'tadiru minhu gadan. I ne govori govor za koji ćeš se sutra kajati. Ne govori govor za koji ćeš se sutra pravdati, tražiti halala, tražiti izvinjenje. Što znaš, možda se ne halali. Možda se tvoje izvinjenje ne primi. Tvoja riječ, ti si mislio da je obična, mala, ništa neće prouzrokovati, a možda je neprijateljstava posijala i posijala. Možda je dovela do kidanja određenih veza. I to su bile posljedice samo na dunjaluku. Allah najbolje zna kakve posljedice i kolike čekaju za tu običnu riječ sutra na ahiretu. Zar nije došlo u hadisu Maza ibn Džebela, radijallahu ta'ala, da je rekao Allahu poslanik alihi salatu sam, وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسِ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ illa hasaidu al-sinatihim. A zar će išta drugo ljude bacati u džehennem, u vatru, na njihova lica, osim ono što su posijali i požnjali svojim jezicima? Pa je došlo u hadisu, čovjek izgovori riječ, na nju se ne osvrni, ne obrati pažnju, a ona biva razlogom da bude bačen u džehennem dubok 70 godina. Nemarni smo prema svome jeziku. Bolesti jezika su nam poznate, gibet, nemimet i ostalo, ali čas pa upadnemo u gibet. Malo, malo, pa
pa ismijavamo se s drugima. Malo, malo, pa šalimo se s drugima. Ne govori ono zašto ćeš se sutra morati kajati, pravdati. Možda nam se neće, jeli, i prihvatiti naše izvinjenje. Pa smo nemarni, dakle, prema tom jeziku. I mnogi drugi vidovi nemarnosti. Posljedice nemarnosti su brojne. Prije svega, onaj koji bude nemaran prema Allahu i Allahovoj vjeri u potpunosti, lošu završu na dunjalku će zasigurno imati. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi brojne narode koji su bili daleko od Allaha subhanahu wa ta'ala, daleko od Allahove vjere, bili su nemarni, pa su još kažnjeni bili na dunjalku, a pogotovo jeli, na ahiretu što ih čeka od Allahove kazne. Zatim oni koji budu nemarni prema Allahu, Allahove vjeri, a koji čuju nešto od Allahove vjeri, a koji čuju nešto od njegovih riječi, neće ih moći razumjeti. Jer su nemarni prema Allahu, svoja srca su okrenuli od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, se asrifu an ajati jelledine jetekebbarune fil ardi bi gajri l-haq. Ja ću od svojih ajeta odvratiti one koji se budu bespravno oholili na zemlji, uzdizali. To im je bio cilj, da se zna za njih. Nisu bili skromni, nisu se vraćali Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa stoji u komentaru da je rekao Sufjan ibn Ujejne, ja ću odvratiti takve od razumijevanja mojih riječi. Neće razumijevati moje riječi. Ako i dođu Allahove riječi do takvih, neće uzimati pouku i poruku. Jer su njima obvladale njihove strasti. Zatim, kao što rekao, neprimanje dove također. Jer je došlo u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, dovite Allahu sa ubjeđenjem da će vam se odazvati. Jer doista Allah ne prima dovu iz srca koja je proučena iz nemarnog srca. Onako formalno da digne ruke i prouči, a njegovo srce ne prati tu dovu. Allah subhanahu wa ta'ala ne odaziva se takoj dovi. Već kada dovimo moramo biti ubijeđeni. Moramo dakle pratiti srcem te svoje riječi i biti ubijeđeni da će nam se Allah odazvati. I Allah se odaziva sigurno. Allah ti daje, nikada nisi dovio Allahu subhanahu wa ta'ala ti Allah nešto nije dao, jer je to obećano. Došlo je u hadisu da kogod bude učio Allahu subhanahu wa ta'ala dovio, Allah će mu ili dati to što traži od Allaha, ili će mu od njega odagnati zlo srazmjerno onom dobru koje je tražio, ili će mu ostaviti to za sudnji dan. Jedno od ovoga troga ćeš dobiti uvijek od Allaha subhanahu wa ta'ala. Mnogi bi poželjeli da mu se ništa ne usliša na dunjavku, da sve ostane za ahiret. Kada će biti najpotrebniji, ali eto čovjeku čovjek, je li na dunjalku teško, je li sa iskušenjima, pa traži olakšanje i na dunjalku. Zatim, zasigurno, onaj koji bude nemaran prema Allahu i Allahove vjeri, Allah će se okrenuti od njega. Allah će ga prepustiti njemu i njegovom šeitanu. Ako ga Allah prepusti šeitanu, teško li mu se? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانَ فَهُوَ لَهُ قَرِينَ. A onaj koji bude živio daleko od spomena svemilosnog, koji ne bude spominjao Allaha subhanahu wa ta'ala, kako stoji u suri Zuhru, bude se okrenuo od spomena Allaha subhanahu wa ta'ala, mi ćemo njega prepustiti, za njega ćemo privezati šeitana, a loš li on drug, loš li on saputnik. Pa sutra na sudnjem danu kada dođe i kada vidi ko je bio uz njega, koga je posticao na činjenje dijela, poželje se da između njega i tog njegovog druga bila udaljenost kolika je između istoka i zapada. Allah će ga prepustiti šeitanu, doživjet će lošu završu na dunjalku i sigurno i na ahiretu onaj koji bude nemaran prema Allahu i Allahovoj vjeri. Kako liječiti ovu nemarnost? Dakle, konkretno za nas. Što je god moguće više da spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala, da zikrimo. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ. Kaže svome vjerovjesniku poslaniku alihi salosan, ispominji svoga gospodara. Ispominji svoga gospodara. Na kraju, nemoj da budeš od nemali. Probudit ćeš tu svoju nemarnost, odagnat ćeš od sebe svoju nemarnost kako zikrom, spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim zasigurno dobom, i ovo je dakle lijek za sve. Što god nam treba, trebamo se prvo obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala dobom. Što god nam treba, niko nam ne može na dunjalku koristiti od nas štetu odagnati, to može jedino Allah subhanahu wa ta'ala, niko drugi. Zato dakle trebamo doviti Allahu subhanahu wa ta'ala, ali kao što je došlo s ubjeđenjem, jeli, iz srca koje je ubjeđeno u Allaha subhanahu wa ta'ala. I postoje jeli, dove u kojima se Allahov poslanik alihi salat sam utjecao Allahu dželle ve ala, dakle i od ove
bolesti nemarnosti. Zatim noćnim namazom, jer je došlo u hadisu, ko bude klanjao namaz sa 10 ajeta, noćni namaz sa 10 ajeta, neće biti upisan u nemarne. Da ustaneš da klanjaš noćni namaz ili pred spavanje da klanjaš u kojem je 10 ajeta, nećeš ako Bog da biti upisan u nemarne. Zatim zasigurno ono što čovjeka čini trezvenim, budnim, prisebnim i u vjeri ako Bog da postojanim i ustrajnim, jeste sjećanje na smrt i na drugi svijet. Jeste posjećivanje mezarja. I ovaj sunnet kod nas zapostavljen, ili tako? U dobroj mjeri. Koliko je li posjećujemo mezarja? Prisjećamo se na smrt. Niko od nas ne zna kada će mu smrt doći. A smrt kada dođe, ne možemo je odgoditi. Moramo umrijeti. Niko ne može da odgodi smrtni čas. Kada nastupi smrt, nema više da se vratiš. Želio bi samo jedan dan da se vratiš pa da činiš, možda u tom danu bi učinio što nisi učinio u svome životu, jer si vidio šta te čeka. Ali niko od nas ne zna kada će mu doći smrt, pa eto, trebamo se pripremati. Niko od nas ne zna. Kada bi ti neko rekao, sada će ti, ne znam, za pola sahada, za sahad, nakon sabaha doći melek smrti, umrijećeš. Vjerujem da bismo proveli ovo vrijeme do sabaha u činjenju dobrih dijela. Ali eto, niko od nas ne zna kada će on smrt doći, pa neka se priprema. Ako se sjećate riječi Ebu Abdurrahmana Hatima al-Asamma, prelijepe riječi rekao, između ostalog i ovo spominje, pa kaže, saznao sam da moju nafaku niko ne može pojesti, pa sam time smirio svoju dušu, ne brin se. Saznao sam da moju nafaku obskrbu niko ne može pojesti do ja, pa sam time smirio svoju dušu. Saznao sam da moja djela neće činiti niko drugi do ja. Neko činiti za mene, klanjati za mene, post za mene, niko drugi do ja, pa sam požurio da činim svoja djela. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada. Niko ne zna kada će mu doći. Oma tedri nefsun, mada teksi bogada. Oma tedri nefsun, bi eji erdin temut. Nijedna duša ne zna šta će sutra zaraditi, niti zna u kojoj će zemlji umrijeti. Kada će umrijeti? Požurio sam da dočekam tu svoju smrt. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada, pa sam požurio da je dočekam spremno. I saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, pa ga se zato i stidim. Stidim se da me pogleda Allah subhanahu wa ta'ala, nađe me u grijehu, nađe me da govorim proste, nedolične riječi i sl. Onaj koji bude razmišljao o smrti, pripremao se za smrt, sigurno će gledati da učini što više i više dobrih djela. Evo kaže Allahov poslanik alejhi selam, kada ustaneš da klanjaš, klanjaj namaz poput onoga koji napušta ovaj svijet. Kada čovjek stane na namaz i kaže, ovo je moj zadnji namaz, ja više neću klanjati nakon ovoga. Melek smrt će mi doći. Zasigurno to bi bio njegov najbolji namaz u životu. Ne bi on razmišljao ni o čemu drugom, ni o svome imetku, ni položaju, ni ženi, ni djeci, ni o čemu. Samo bi razmišljao kako, non stop, ako mu odu misle na nešto drugo, vraćao bi na namaz. Kako da na najbolji namaz, na najbolji način obavi taj svoj namaz. Onaj koji bude razmišljao o smrti, pripremat će se što je god moguće više za smrt. Onaj koji bude razmišljao o drugom svijetu, ahiretu, koji kada nastupi nema više dunjalka, koji kada nastupi, nastupa ili nagrada ili kazna, nema više rada. Na dunjalku je rad. Dok dunjalog postoji, bit će i rada. Da radiš. Pripremaš se. Kada nastupi ahiret, gotovo je. Nema više uopšte dunjalka. Nema više povratka da činiš dobra djela. Zato ko bude razmišljao i o drugom svijetu, pripremat će se. Kada se postave terezije, kada se, jeli, adl, pravednost, bude potpuna, kada se upotpuni, jeli, za sve jedno dobro koje si učinio, doći se s njim, sve jedno zlo koje si učinio, makar bila trunka, jeli, s njom će se doći. Onaj koji bude razmišljao o tome, zasigurno neće biti nemaran prema Allahu i Allahoj vjeri. I, dakle, zato trebamo odlaziti i posjećivati mezarja. Napominjati sebe da ćemo i mi prije ili kasnije biti stanovnici tog mjesta, tog mezarja. I naši prethodnici bi znali i sjećati se smrti mnogo i odlaziti na mezarje. Sejid ibn Džubeir, čuli ste za njega iz generacije tabijina, jedan od posebnih tabijina, kaže, kada bi smrt izostala iz moga srca, kada ne bi se sjećao na smrt, pokvario bih se. Sejid ibn Džubeir. Kada ne bi sjećao se na smrt, ja bi se pokvario. Pojedini bi znali odlaziti, kako se spominje,
da je Safvan ibn Sulejm odlazio u Bekiju, stanovao u Medini, odlazio svaki dan u Bekiju. Pa je prolazio pored drugih ljudi i ljudi ga upratili. Svaki dan ide na Bekiju. Upratili ga. Pa ga je jedan od njih otišao i pratio. Otišao za njim do Bekije ili do mezarja i ostao po strani i pratio ga. Pa kaže, došao je do jednog kavura i plakao i plakao i plakao. Kaže, toliko da sam se ja, teško mi je bilo zbog takvog njegovog stanja. Pa sam se vratio i pitao da mu neko nije od rodbine tu. Došao na njegov kavur pa se prisjeća zajedničkog života i ostalo. Kaže, ne, svi su oni njegova rodbina. Svi su oni njegova rodbina. Kad on osjeti gruboću srca, tvrdoću srca, ode na mezarje da se raznježi. Da se prisjeti da će on doći tu. Da se uzme pouku, da uzme opomenu iz toga. Dakle, nemarnost, opasna bolest i opasna prepreka. Ko se prepusti njoj, mogu ga dakle odvesti ove bolesti do loše završce na dunjalku i sutra na ahiretu. Allah će ga prepustiti šeitanu, Allah će ga prepustiti njemu samom, a mi sami ne možemo bez Allaha subhanahu wa ta'ala nikoliko je treptaj ok. Zato na nama je da je što god moguće više budemo jeli umjereniji i ustrajniji u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, da koliko možemo dolazimo na mjesta gdje se govori Allahove vjeri, gdje se govori Allahove knjizi, da popravimo svoj odnos sa Allahovom knjigom, da popravimo svoj odnos prema spominjanju, zikru, veličanju Allaha subhanahu wa ta'ala, da što je god moguće više učimo vjeru pa da znamo kako, šta, kada činimo, jeli kako činiti, kako nanijeti, šta sve možemo jeli nanijeti sa tim dijelima. I ono što je posebno oporučeno svima nama u brojnim hadisma jeste da čuvamo svoj jezik. Sa jezikom ćemo, ako Bog da, sačuvati brojna svoja djela. Allahov poslanik, alejhiselam, znao bi ashabima oporučivati koja da čine dobra djela, pa bi na kraju pitao, hoćeš li da ti ukažem na ono čime ćeš sačuvati ta djela kada ih učiniš, pa bi govorio, kufa alejke haza, dobro čuvaj ovo, dobro čuvaj ovo. Pa ga molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od njegovih iskrenih vjernika i sljedbenika Muhammeda, alejhiselatu vesselam, da očisti naše duše i naša srca, doista je on onaj koji najbolje čisti naše duše i naša srca, da bude naš zaštitnik i na dunjalku i na ahiretu, da nas ne prepušta nama samima nikoliko jedan treptaj oka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.